Gradonačelnik Zrenjanina Čenomir Janjić, njegov zamenik Saša Santovac, generalni sekretar Sportskog saveza grada Zrenjanina Simo Salapura, lični trener Jani Hajdu, njena najbliža porodica i brojni navijači razvili su na Trgu Slobode u Zrenjaninu veliki baner podrške našoj proslavljenoj reprezentativki Ivani Španović. Ivana mi se javila neposredno posle takmičenja u 5:47 i poruka je glasila ovako: da li si zadovoljan sa skokom, pozdravljam te iz nama poznatog grada Pekinga. Tako da ja s njom sam u kontaktu i očekujem da ćemo se čuti neposredno pre zagrevanja i posle takmičenja. Mi smo preduzeli sve da se i prema Ivana pripremi za ovo prvenstvo sveta. Ona otišla na ovo takmičenje sa velikom željom da osvoji medalju i da skoči 7 metara. Ja verujem da će ona uspeti, tim pre što i na samom takmičenju na kvalifikacijama pokazala jednu zavisnu formu koja je zahtevna za tih 7 metara i ja očekujem da će ona skočiti danas magičnih tih 7 metara, a za koji će to plasman biti dovoljno, to ćemo vidjeti. Ona je psihički i fizički spremna, svesna je da mi očekujemo od nje medalju i ona je obećala da će to i ispuniti. Ako skoči preko 7 metara i bude prvak sveta, Ivanu Španović očekuje grad Zrenjanin kao šampionku, a veliki baner će biti istaknut na vidnom mestu da svedoči o ovom uspehu trofejne atletičarke koja je ponikla u gradu na Begeju.